Premijer Dačić izjavio da Srbija neće priznati nezavisnost Kosova i da na to ne treba da je prisiljavaju ni Evropske unija, ni Sjedinjene američke države, ali će učiniti sve da normalizuje odnose sa Prištinom radi zajedničke integracije u Evropsku uniju. Vlasnik Delte želi da skloni Vučića i Srpsku naprednu stranku iz vlasti da bi prekinuo istragu o privatizacijama u koje su upletene njegove firme Luka Beograd i Del Real. Ovaj tajkun zato planira da napravi vladu. Đilas, Dačić, Dinkić, objavljuju danas svi dnevni listovi. Skupština akcionara kompanije Južni tok Srbija donela je konačnu investicionu odluku o izgradnji deonice gasovoda kroz Srbiju, koja će početi u decembru. Planirano da dužina gasovoda kroz Srbiju bude 470 km. U Zaječaru sutra prepodne pretežno sunčano, popodne umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura 0, najviša dnevna 10 stepeni. Dobroveče. Gledate Rezime Best televizije. Ja sam Danijela Nedeljković. Premijer Ivica Dačić izjavio je nakon današnjeg susreta sa Catherine Ashton i Hillary Clinton da Srbija neće priznati nezavisnost Kosova i da na to ne treba da je prisiljavaju ni Evropska unija ni Sjedinjene američke države, ali će učiniti sve da normalizuje odnose sa Prištinom radi zajedničke integracije u Evropsku uniju. On je dodao da je na zajedničkom sastanku u kome je pored visokih zvaničnika prisustvovao i predsjednik Srbije, bilo reči o konkretnim datumima i da je zadovoljan što ne traže od Srbije da učini ono što ne može, da prizna nezavisnost Kosova. Budućnost Srbije je u Evropskoj uniji, izjavila je Catherine Ashton, šefica evropske diplomatije, posle razgovora sa državnim vrhom Srbije, zajedno sa državnom sekretarkom SAD-a Hillary Clinton. Kosovo je nezavisna država za SAD i njegove granice se neće menjati, dodala je Hillary Clinton. Prema njenim rečima, Srbi sa Kosova treba da imaju punu podršku u okviru Kosova i da zadrže svoje veze sa Srbijom. Zahvaljujem predsjedniku Nikoliću što se složio da Srbija učestvuje u dijalogu, a vama, premijeru, odajem počast za doprinos koji ste već ostvarili i onaj koji ćete tek ostvariti. Želim da naglasim ono što je Catherine Ashton rekla. Ovaj dijalog ne traži da Srbija prizna Kosovo. Mi razumemo ustavne i političke teškoće te odluke. Međutim, dijalog zahteva da obe vlade dođu do zajedničkog dogovora koji će doprineti ekonomskoj sigurnosti svih ljudi u Srbiji i na Kosovu. Premijer Srbije Ivica Dačić kaže da visoke funkcionerke Amerike i Evropske unije nisu došli u Beograd da postavljaju ultimatum i nove uslove, već da razgovaraju o temama od životnog značaja za Srbiju, nastavku i ubrzanju evropskih integracija i ispunjavanju kriterijuma za dobijanje datuma za početak pregovora. Ova vlada je preuzela odgovornost da s jedne strane sprovodi dogovore koje je prethodna vlada potpisala, sa druge strane da učestvuje u nastavku dogovaranja vezano za telekomunikacije i energetike i prihvatila je odgovornost, pa da tako kažem i politički rizik, da učestvuje u političkom dijalogu, kao što znate, koji je nedavno otpočeo susretom kod gospođe Catherine Ashton. Hillary Clinton i Catherine Ashton, posle razgovora s predsednikom Srbije Tomislavom Nikolićem i premijerom Ivicom Dačićem, otputovale su u Prištinu. Skupštinski odbor za Kosovo i Metohiju predložit će parlamentu formiranje anketnog odbora koji bi istražio kako je trošen državni novac za pokrajinu od 2000. godine. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivan Mrkić na sednici ovog odbora danas je rekao da srpska diplomatija intenzivno radi na sprečavanju novih priznavanja Kosova. Predlog o formiranju anketnog odbora izneo je poslanik Demokratske stranke Borislav Stefanović, a za taj predlog nisu glasali poslanici Demokratske stranke Srbije, jer kako je rekao poslanik te stranke Slobodan Samardžić, sada nije dobar trenutak za to, iako slučaj treba detaljno istražiti. Nije dobra atmosfera da se to sada usvoji, jer prosto će ispasti da radimo pod pritiskom ovakve jedne kampanje. Ja bih prosto odložio takvu inicijativu, mi smo to trebali da uradimo mnogo ranije. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivan Mrkić rekao je da država i njegovo ministarstvo raznim diplomatskim akcijama nastoje da onemoguće bilo kakvo utemeljenje državnosti Kosova i dalja priznanja nezavisnosti. Ministarstvo spoljnih poslova je u svojim aktivnostima koncentrisano na pružanje podrške
našem pregovaračkom timu i budućem timu kada se bude potpuno oformio i kada bude jasno ko će u kom trenutku nastupati i zastupati naše interese. Ali smo mi kao ministarstvo vrlo koncentrisani i na nebrojene aktivnosti koje se mogu u stvari definisati kao onemogućavanje toga da Kosovo uđe u red suverenih država. Mrkić je naveo da je Kosovo do sada priznalo 90 država, a da je to u poslednje tri godine učinilo 25 zemalja, što ukazuje na usporavanje procesa. Sednici je prisustvovao i direktor Kancelarije za Kosovo vlade Srbije Aleksandar Vulin, koji je naglasio da situaciju na Kosovu karakteriše učestalo fizičko, ali i pravno nasilje. Samo u poslednjih 20 dana na Jarinju je uhapšeno 3 čoveka i postavlja se osnovano pitanje koji je pravni osnov za takvo postupanje međunarodne zajednice. Savjetnik predsjednika Srbije Marko Đurić rekao je poslanicima da o pitanju Kosova i ključnim principima treba da se raspravlja i u Skupštini, kao i da se nađe rešenje koje mora da bude solidna osnova za mir i bezbednost. Naša strana je već učinila veoma veliki broj ustupaka i možda će biti u poziciji da čini i dodatne ustupke u cilju prevladavanja trenutnog stanja u odnosima između srpskog i albanskog naroda. Sednici su prisustvovali i čelnici lokalnih samouprava na severu Kosova, kao i vladika Raško-Prizrenski Teodosije. Vlasnik Delte želi da skloni Vučića i Srpsku naprednu stranku iz vlasti da bi prekinuo istragu o privatizacijama u koje su upletene njegove firme Luka Beograd i Del Real. Ovaj tajkun zato planira da napravi vladu Đilas-Dačić-Dinkić, objavljuju danas svi dnevni listovi. Kako Kurir saznaje, najbogatiji Srbin lobira da se formira vlada s Draganom Đilasom na čelu, u kojoj bi još bili Ivica Dačić i Mlađan Dinkić, jer u vrhu obe stranke vlasnik Delte ima jak uticaj. Vučić je policiji i tužilaštvu dao zeleno svetlo da sve isteraju do kraja, kada je reč o 24 sporne privatizacije, bez obzira na to o kome je reč. Piše List i dodaje da je obaranje vlade bila tema nedavnog razgovora prvog čoveka Beograda i vlasnika Delte, a ne izgradnja šoping molova. Izvor Kurira otkriva da je Mišković preko posrednika pokušao da ispegla stvar sa Vučićem, ali da potpredsednik vlade nije hteo ni da čuje. Mišković Vučića čak naziva ludakom pred drugima, jer ne želi da popusti. Pokušao je isto kao sa Čedomirom Jovanovićem, koji ga je nekad često i žestoko optuživao, sve dok Čedu nije ućutkao i kupio. I dnevni list Alo otkriva da Mišković želi vladu DS, SPS, URS, LDP. Neki predstavnici ovih stranaka već su upoznati sa tim planom, kaže izvor lista iz jedne od vladajućih partija. Sve znam, on jeste moćan čovek, ali ja ga se ne bojim, već ga proveravamo, izjavio je Vučić za Alo. List podsjeća da je Savet za borbu protiv korupcije još u aprilu 2011. upozorio nadležan da će Del Real postati vlasnik 15 hektara zemljišta u blizini autoputa bez ikakve naknade vlasniku zemljišta. To će biti pljačka veka, izjavila je tada predsjednica Saveta za borbu protiv korupcije Verica Barać. Blic dodaje da gradonačelnik Beograda Dragan Đilas juče nije želeo da komentariše Vučićeve optužbe, a kratko je reagovao ministar financija Mlađan Dinkić, koji je izjavio da niko tajkuna ne može da utiče na vladu. Svi listovi prenose i zvanično saopštenje podrške vladi Delta Holdinga nakon Vučićeve izjave, u kojem se između ostalog ističe: neophodan nam je nastavak reformi za koje je preduslov da vlada deluje u stabilnim političkim uslovima. U tom smislu ovoj vladi i njenim političkim činiocima pružamo punu podršku. Specijalni izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, Jelko Kacin, izjavio je da su članovi delegacije Evropskog parlamenta koji su u Beogradu razgovarali s premijerom Ivicom Dačićem i prvim potpredsjednikom vlade Aleksandrom Vučićem impresionirani njihovom posvećenošću i pripremljenošću za pregovore o Kosovu i nastavak evropskih integracija. Kacin je Tanjugu rekao da Evropska unija smatra da ova vlada ima kapaciteta da napravi proboj u dijalogu s Prištinom i dobije datum za početak pregovora, jer su, kako je ocenio, dve najveće partije u vladi usmerene na budućnost. Tužilaštvo za organizovani kriminal podiglo je optužnicu protiv Olivera Dulića i njegovih saradnika za teži oblik krivičnog dela zloupotreba službenog položaja.
Za takvo krivično delo zaprećena je kazna od 2 do 12 godina zatvora, rečeno je Tanjugu u tužilaštvu. Početkom meseca tužilaštvo je protiv bivšeg ministra podiglo optužni predlog za blaži oblik tog krivičnog dela, ali je u dopuni istrage došlo do novih dokaza na osnovu kojih je podignuta optužnica. Osim Dulića, optužnicom su obuhvaćeni i tadašnji saradnik u Dulićevom ministarstvu, Nebojša Janjić, i direktor Puteva Srbije, Zoran Drobnjak. Grejanje na gas, gasne sijalice, ulično osvetljenje, korišćenje jeftinog gasa u domaćinstvu za kuvanje, sve će to biti moguće u budućnosti, koja više i nije tako daleko. Sa konačnom odlukom Skupštine akcionara kompanije Južni tok Srbija o početku izgradnje deonice gasovoda kroz Srbiju, za nekoliko godina sve će to biti realnost. Sada je sasvim izvesno. Deonica gasovoda Južni tok ući će u Srbiju baš na području grada Zaječara i prostiraće se od Vrške Čuke pa do granice sa Mađarskom. Izgradnja gasovoda kroz Srbiju znači za početak i otvaranje 2000 novih radnih mesta. A po završetku radova sa očekivanim investicijama u oblasti energetike bit će ih daleko više. Mada se o gasifikaciji ovog dela Srbije govori godinama, konačno priča dobija realni okvir. Izgradnja 470 km gasovoda Južni tok kroz Srbiju koštaće 1,7 milijardi evra. Kapacitet će biti 40 milijardi kubnih metara gasa godišnje kada radovi budu potpuno završeni. U prvoj fazi radova biće postavljene cevi kapaciteta 15 milijardi kubika. Najvažniji objekat na trasi Južnog toka kroz Srbiju je podzemno skladište gasa Banatski dvor, a od glavnog toka predviđeni su i drugi pravci gasovoda, kako bi gas za koju godinu stigao do svih korisnika gde god da u Srbiji žive. Posledično tome, Južni tok će sigurno biti i razvojni mehanizam za druge investicije u Srbiji. Pre svega mislim dakle na moguću izgradnju u dogovoru sa ruskim Gazpromom, koji bi u osnovi snabdevač gasom i investitor, izgradnju kogenerativnih gasnih centrala, pre svega u Beogradu i u Novom Sadu, moguće i u Paraćinu i u Nišu. Bez obzira na to što će gasovod u Srbiji ući baš u blizini Zaječara, nadležni tvrde da će radovi ipak početi u decembru u Bačkom Dobrom Polju. Kako je najavljeno, početku radova prisustvovaće predsednici Srbije i Rusije, Tomislav Nikolić i Vladimir Putin. Predsednik Skupštine grada Zaječara Ivan Joković zakazao je danas po hitnom postupku sednicu Skupštine grada za sutra. Na dnevnom redu je predlog odluke o trećem dopunskom budžetu grada Zaječara za 2012. godinu, kao i predlozi o imenovanju i razrešenju više članova školskih odbora. A odbornici Skupštine opštine Knjaževac završili su petu sednicu lokalnog parlamenta za rekordnih 120 minuta. Iako je dnevni red sa 44 tačke bio izuzetno obiman, gotovo bez polemike, izabrani su novi školski odbori, kao i upravni odbori javnih preduzeća i ustanova. Na sednici je za zamenika predsednika Skupštine izabran Bojan Nikolić iz DSS-a, a za novog člana opštinskog veća Goran Aranđelović iz LDP-a. Završioca dužnosti direktora javnog preduzeća Banjica imenovan je Goran Ignjatović. Odbornici opštinske skupštine bili su izuzetno ekspeditivni, 44 teme za 120 minuta. Usvajanje većine tačaka dnevnog reda proteklo je bez diskusije, a kritike opozicije čule su se samo u dva navrata. Prilikom rasprave o izvršenju budžeta za period januar-septembar, odbornik Srpske napredne stranke Miodrag Ivković imao je primedbu na izdvajanje novca za Sportski savez. Zatražio bih od predlagača obrazloženje zbog čega je kod ovog korisnika, da ne kažem možda i jedinog korisnika sredstava budžeta, ovo izvršenje preko 100% za 9. meseče koje se razmatra. Pojašnjenje je stiglo od predsednika opštine Milana Đokića. I meni u ovom izvršenju ta cifra od 111% upala u oko, međutim onda sam pogledao izvršenje budžeta na dan primopredaje, pa sam video da je bilo, kad je u pitanju Sportski savez, 80%. Tako da posle toga su bile još neke manifestacije koje su zahtevale jako mnogo para koje su već bile ugovorene. Pa, na primer, samo ovaj paragliding kup je 900.000 dinara koštao.
Tako da to jesu sve razlozi zbog kojih je izvršenje budžeta Sportskog saveza prema Sportskom savezu u većem procentu od ono koji je planirani. Blizu 80% je bilo izvršenje prema Sportskom savezu sredinom jula meseca. Tako da to jeste razlog. Na sednici su većinom glasova vladajuće koalicije izabrani novi školski odbori i upravni odbori u javnim preduzećima i ustanovama. Odbornička grupa Socijalističke partije Srbije, PUPS-a Jedinstvene Srbije, nije glasala za ove predloge. Razloge je objasnio Darko Živković. Tvrdim da od formiranja ove većine se na sve funkcije, na sva mesta predlažu ljudi loši, nekvalitetni od onih koji se menjaju. Ovde imamo situaciju da se pojedine upravne odbore, školske odbore predlaže uža i šira familija, prijatelji koji čak ni sa strankama koje ih predlažu nemaju nikakve veze, već isključivo nekakve lične veze imaju sa nosiocima ovih prvih funkcija. Oni će ih sutra dan kada se budu zakazivale sednice ovih organa, kao što smo to nekim ranim situacijama imali prilike da vidimo, zvati telefonom, moliti ih da dođu da naprave kvorum, niko se od njih neće ni interesovati za šta tamo glasa i da uopšte se trudi da učestvuje ili, ne daj Bože, da unapredi rad tih školskih odbora ili upravnih odbora. To smo već sve videli. Skupština je danas dobila zamenika predsednika. Tu funkciju obavljaće Bojan Nikolić iz Demokratske stranke Srbije. Za novog člana opštinskog veća izabran je Goran Aranđelović iz LDP-a, a za vršioca dužnosti direktora novoosnovanog javnog preduzeća Banjica imenovan je Goran Ignjatović. Gledajte rezime Best televizije. U nastavku vidjet ćete. Da li poštanska štedionica u Zaječaru ima problema oko preuzimanja klijenata nove Agrobanke? I šta se događa kada građani nemaju para da daju za kupovinu novih bandera za struju? Ministarstvo za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu ocenilo je da uredba o prekategorizaciji puteva doneta 27. februara prošle godine pravi velike probleme mnogim opštinama i zato će to ministarstvo predložiti da zimsko i letnje održavanje tih puteva bude finansirano sa 4 milijarde dinara iz republičkog budžeta za narednu godinu. Uredbom prethodne vlade 132 opštine u Srbiji dobile su nove puteve za održavanje u dužini od 6.082 km, a za mnoge opštine to predstavlja nesavladiv finansijski, a za neke i tehnički problem. Zato će brigu o tim putevima na svoj teret preuzeti Republika. Samo 13 opština nije dobilo dodatne kilometre za održavanje, a najviše dodatnih kilometara dobile su opštine Gornji Milanovac, Zaječar, Vranje, Leskovac, Valjevo, Negotin, Bor, Kuršumlija, Bajina Bašta i Sjenica, između 96 i 190 kilometara. Poštanska štedionica je od nove Agrobanke preuzela 56 filijala, oko 300 zaposlenih i ukupno 155.000 klijenta. Prema rečima nadležnih, u poštanskim štedionicama širom Srbije nije bilo problema, osim manjih tehničkih. Da bi mogli da raspolažu svojim novcem, svi klijenti moraju lično da dođu u poštansku štedionicu. Zbog toga je danas ispred poštanske štedionice u Zaječaru bilo više gužve nego uobičajeno. Ni drugi dan otkako su zvanično deponenti poštanske štedionice, bivši klijenti Agrobanke u Zaječaru, nisu mogli da podignu svoj novac. U tome su uspeli najuporniji koji su imali strpljenja da u redu ispred banke čekaju satima dok im ne dozvole da uđu. Klijenti nove Agrobanke su od juče klijenti poštanske štedionice. Kao što možete da primetite, gužve od ranih jutarnjih sati, a neki od naših sugrađana nisu još uvek uspeli da podignu svoj novac. Kada smo pokušali da dobijemo neku informaciju, ulaz nam je bio zabranjen. Iako je obezbeđenje pokušalo da nas otera, bili smo uporni. Tražili smo i da nam omoguće da uđemo u banku kako bi nam neko od nadležnih objasnio u čemu je problem. U tome nismo uspeli. Stavite snimanje, gospodine. Neka snima, neka snima.
Iz drugih medija saznajemo da svi klijenti Nove Agrobanke moraju lično da dođu u ekspozituru Poštanske štedionice, potpišu ugovor i podignu svoju DINA karticu. Sredinom novembra u Srbiji će biti distribuirana vakcina protiv gripa francuskog proizvođača Sanofi Pasteur, potvrđeno je za list danas u Institutu Torlak. Tender za nabavku cepiva je, kako kažu, u završnoj fazi i narednih dana će biti potpisan ugovor sa ovom francuskom kompanijom za 297.000 doza. Cena vakcina protiv gripa definisana je odlukom vlade Srbije i iznosi 448,8 dinara po dozi. U Domu kulture u Negotinu od sutra do petka biće održan sajam lekovitog bilja pod nazivom Dani čaja. Na sajmu će biti predstavljeni proizvodi udruženja dr. Jovan Tucakov iz Sokobanje, a cilj je promovisanje lekovitog bilja, preparata na bazi bilja i meda i podsticanje građana na gajanje ovih kultura u nerazvijenim područjima. Održavanje niskonaponske mreže u Zaječaru je obaveza elektrodistribucije, a ovo preduzeće je dužno da obezbedi i uredno snabdevanje građana električnom energijom. Kada bandere i strule i sklone su padu, njihovu zamenu dužni su da finansiraju i građani. To je poslovna politika i tako se postupa kada se ustanove ovakvi problemi, kažu u elektrodistribuciji. A što se događa kada građani nemaju para da daju za kupovinu novih bandera? U ulici Žarka Zrenjanina na periferiji Zaječara živi 15 porodica. U trećini domaćinstava niko ne radi, a ostali jedva sastavljaju kraj s krajem. Ovih dana pritisla ih je još jedna nevolja. Dotrajale drvene bandere sklone su u padu, pa su građani uputili zahtev elektrodistribuciji u kome traže da se one zamene. Iz ovog preduzeća su im poslali dopis u kome traže od njih da plate 55.000 dinara kako bi izvršili zamenu bandera. Mi nemamo odakle da damo, moj muž radi u timogradnju, više ne radi, otišao je, nije ništa ni uzeo u timogradnju, radi privatno kad ima posao, kad nema, on, eto, snalazi se kako ume i zna. Ja nisam ni radila i ne radim nigde. Boško Đorđević iz ulice Žarka Zrenjanina broj 12 kaže da se pribojava da bandere neće izdržati narednu zimu. Rekao nam je da se juče obratio tehničkom direktoru. Dajte bar ovu banderu jednu i još jednu, ima koji su sklonu padu, eno žice tamo se dodiruju, varniče, drži ih ovaj, donje stane telefonski kabel. On kaže neću. Ja rekom, promenite ba te bandere, nećemo. I onda jedna koja mi izritirala jedna stvar kaže doslovce sledeće. Kaže, kad možete da imate velike kuće, možete i da platite. U dopisu koji je elektrodistribucija poslala Đorđeviću, piše da je električni vod izgrađen na drvenim stubovima koji su dotrajali i skloni padu i da niskonaponski vod ugrožava napajanje potrošača i predstavlja opasnost po imovinu i živote ljudi. U telefonskom razgovoru sa Duškom Živkovićem, šefom tehničke službe, smo saznali da je poslovna politika ovog preduzeća da se niskonaponska mreža održava u saradnji sa građanima. Rečeno nam je da se na ovaj način vrši pritisak na njih da se dotrajale bandere zamene, da su oni dužni da održavaju niskonaponsku mrežu i da u toj ulici nema problema sa napajanjem strojom. Ko je u pravu, presudite sami. Zbog radova na trafostanicama u centru Zaječara, sutra će bez struje biti potrošači u Kursulinoj 1 i 3, Marketu Roda, Pana Đukića 10, 13, 15 i 20a i Moravskoj 9 i 11. Struje neće biti od 13 do 14 sati i 30 minuta. Oluja Sandy odnela je više od 33 života u pogođenim delovima Amerike, a broj žrtava bi mogao da bude veći. Samo u Njujorku je stradalo 10 osoba, a izgorelo 80 kuća i zgrada. Javni saobraćaj je obustavljen, veliki broj ulica je zatvoren, a normalizacija se očekuje tek u narednim danima. Prema poslednjim podacima, oko 750.000 ljudi i dalje nema struju u Njujorku, a bit će potrebno najmanje 48 sati kako bi se energetski sistem podigao na noge. Predsednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama proglasio je danas vanredno stanje u državi Njujork i na Long Islandu, čime je omogućena federalna pomoć svima koji su ugroženi na tom području. Iako oluja slabi kako prodire dublje u kontinent, zvaničnici upozoravaju da opasnost još traje i da Sandy i dalje izaziva velike poplave i jake vetrove na svom putu. Na sreću,
Kod nas nema oluje, mada je prilično vetrovito, a sutra će ujutru biti vrlo hladno. Najavljuju meteorolozi. U sredu na Balkanu sunčano i toplije. Posle podne u oblasti Jadrana i na zapadu Balkana, a do kraja dana i u toku noći i u ostalim predelima, navlačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a u oblasti Jadrana očekuje se i obilnije padavine i olujni jugo sa udarima i preko 100 km na sat. Maksimalna dnevna temperatura od 10 do 20 stepeni. U Srbiji tokom dana pretežno sunčano i toplije. Krajem dana u zapadnim i jugozapadnim, u toku noći i u ostalim predelima, navlačenje sa kišom. Vetar slab do umeren, jugoistočni, krajem dana u Košavskom području u pojačanju i bit će jak sa olujnim udarima i od 70 km na sat. Maksimalna dnevna od 12 do 16 stepeni. U Timočkoj i Negutinskoj krajini oblačno i sveže. Maksimalna dnevna temperatura oko 10 stepeni. U Zaječaru će se smenjivati sunce i oblaci. Duvaće slab južni vetar. Maksimalna dnevna temperatura oko 10 stepeni. I najvažnije vesti još jednom. Premijer Dačić izjavio da Srbija neće priznati nezavisnost Kosova i da na to ne treba da je prisiljavaju ni Evropska unija ni Sjedinjene Američke Države, ali će učiniti sve da normalizuje odnose sa Prištinom radi zajedničke integracije u Evropsku uniju. Vlasnik Delte želi da skloni Vučića i Srpsku naprednu stranku iz vlasti, da bi prekinuo istragu o privatizacijama u koje su upletene njegove firme Luka Beograd i Del Real. Ovaj tajkun zato planira da napravi vladu Đilas, Dačić, Dinkić, objavljuju danas svi dnevni listovi. Skupština akcionara kompanije Južni tok Srbija donela je konačnu investicionu odluku o izgradnji deonice gasovoda kroz Srbiju, koja će početi u decembru. Planirano da dužina gasovoda kroz Srbiju bude 470 km. Gledali ste Rezime Best televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.